U prvoj fazi rekonstrukcije i konzervacije tvrđave Kale uloženo je više od 400.000 evra. Sredstva su obezbeđena iz ITREG programa prekogranične saradnje. Kao što je ranije najavljeno, sledi druga faza uređenja naše tvrđave po uzoru na slične objekte u svetu. Što se tiče ove javne nabavke u vrednosti od 8.158.000 dinara, moram da naglasim da sufinansirajuće, odnosno finansirajuće sredstva dolaze od Ministarstva trgovine i turizmu u vrednosti od 5 miliona, a sam grad daje 3 miliona i 158 hiljada dinara. I konkretno ova prva faza podrazumevaće radove na razvodu struje u samom objektu u svim kulama, takođe razvod telekomunikacijnih vodova i sređivanje postavke, odnosno nabavljanje multimedijalnih uređaja za crkvicu i za istočnu kulu. U sledećim fazama biće kompletno opremljene sve kule i uređene stalne postavke. Prva kula sa desne strane je crkvica, tako se zove, ona ima dve prostorije. Što se tiče te kule, ona je tematska stalna postavka i tu će biti prikazan Pirot kroz vekove u drugoj prostoriji, a u prvoj prostoriji biće infopult sa suvenirnicom, gde će posetioci preuzimati te Museum Guide uređaje koji će biti kasnije softverski opremljeni. I sa tim uređajima mogu posetioci da se šetaju virtualno kroz svih pet kula. Što se tiče istočne kule, ona je isto stalna postavka. Ona će isto biti tematska i vezana je za gradovi srednjevekovne tvrđave Srbije. Javna nabavka za prvi posao u drugoj fazi uređenja tvrđave Kale otvorena je do 9. decembra. Rđelović očekuje da do kraja decembra bude izabrana najpovoljnija ponuda i da se potom izvođač radova uvede u posao. Već se razmišlja i o narednim fazama. Ovo je samo početak, ja sam rekao, ukupna vrednost celog projekta je 24 miliona dinara. Imamo nekih obećanja od Ministarstva trgovine i turizma da u narednoj budžetskoj godini od njih možemo očekivati neku finansijsku pomoć, a također smo spremni i u našem budžetu da odvojimo novac. Prema prvim procenama, kompletan projekat uređenja tvrđave Kale trebalo bi da bude završen do kraja 2022. godine.